Sumirajući rezultate svoje vlade u oblasti vladavine prava, efikasnosti pravosuđa i borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, premijer je rekao da je zadovoljan što vidi da je Crna Gora na dobrom putu i smjeru, ali da još mnogo toga treba uraditi. Da li su rezultati takvi da bismo mogli biti zadovoljni stanjem u vladavini prava, efikasnosti, ažurnosti pravosuđa, borbi protiv kriminala i korupcije? Ne. I ne bismo, ako mene pitate, mogli biti zadovoljni stanjem u bilo kojoj oblasti u društvu. Ja zaista, bez obzira što vrijedno radim u interesu države, nemam iluziju da smo postigli rezultate koji bi nam dali pravo za zadovoljstvo. Prvih 100 dana vlade obilježilo je i lansiranje takozvane afere Snimak. Negirao je da su zvaničnici Evropske unije vanredno dolazili u Crnu Goru zbog te afere i zaključio da je ona, kako je kazao, već viđen repertoar borbe političke konkurencije. Izbori su prošli 9. marta i vidjeli ste da je javnost Nikšića i Andrijevice veoma ubjedljivo poslala odgovor autorima ove hajke šta misli o takvom njihovom načinu podizanja vlastitih šansi u izbornom procesu. Vjerujem da će jednako tako ubjedljiv odgovor naša politička konkurencija dobiti i na izborima koji slijede 7. aprila. Jedan od najavljenih i realizovanih poteza vlade jeste, kako je rekao Đukanović, radikalno smanjenje broja službenih vozila i troškova voznog parka. Premijer očekuje uštedu od 1 000 000 eura. Samo će štićene ličnosti, ministri i rukovodioci organa uprave imati pravo da koriste vozila 24 sata dnevno. Znajući da postoje ili da su postojale zloupotrebe u korištenju službenih automobila, a želeći da doprinesemo interesu javnosti za efikasno i transparentno uređenje ovog dijela javne potrošnje, obezbijedili smo telefonsku liniju i mail adresu za prijavu za zloupotrebu službenih vozila. Navodeći poslove koje je vlada započela u prvih 100 dana, Đukanović je naveo i reforme socijalnog, zdravstvenog, obrazovnog sistema i državne administracije. Koliko je posla bilo u prvih 100 dana, možda najbolje govori Đukanovićev lapsus na početku obraćanja. Danas, 100 dana kasnije,